Zbog neplaćenih računa za struju, lokalne institucije u Novom Goraždu su u mraku. Opština više od godinu dana nije plaćala struju, pa je dug više od 70.000 maraka. Danima ne radi ni ulična rasveta. Minus na računu Novog Goražda je 5 miliona maraka. Račun je blokiran, a sva sredstva idu na otplaćivanje dugova. Situaciju je otežalo i isključenje struje opštinskim institucijama. Trenutno ja, kako vidim, dok se ne odblokira račun, nema mogućnosti da se plate ta dugovanja. Nezgodan je period što sadašnji načelnik je u tehničkom mandatu, čeka se primopredaja sa novoizabranim načelnikom. Osim institucijama čije obaveze plaća opština, s elektromreže isključena i javna rasvjeta. Stanovnici pojedinih mjesnih zajednica zabrinuti za bezbjednost. Narod se žali dosta zbog psa lutalica kojih je u sve većem broju, znači posle podnevnim satima, sad i mrak ranije se smračava, ljudi se boje da izađu do trgovine. Stanovnici Novog Goražda nezadovoljni, kažu da su osuđeni da ispaštaju tuđe greške. Strašno je ovo iživljavanje nad vlastitim narodom. Sva sredstva koja su neplaćena, zna se kako se potražuju. Zato što nam sudovi postoje, ja kad svoju platu nemam, ja moram ići na sud da tražim. Nije prijatno, ne smiješ iza pola sedam nigde izaći, pogotovo ko je sam. Ne osjećamo se bezbjedno. Nema ulični rast, je tama kao da je 93. Iz elektrodistribucije Pale poručuju da već godinu dana pokušavaju da naplate potraživanja od Novog Goražda, koje iznosi 74.000 maraka. U dopisu tvrde da će iz bezbjednosnih razloga ulična rasvjeta u ovoj opštini od danas ponovo biti uključena.